Predsjedavajući, ministar Boškoviću, uvažene kolege poslanici, na početku ću podsjetiti na značaj politike mladih ne samo na crnogorskoj agendi, već i agendi evropskih integracija i Evropske komisije. U fazi pregovora jedna od posebnih poglavlja prilikom bilateralnih i drugih skrininga kada je u pitanju obrazovanje i mladi jeste i učešće mladih i postojanje zakonskog okvira u ovoj oblasti. Zato mislim da samo definisanje zakonskog okvira za realizaciju politike mladih i omogućavanje saradnje između ne samo organa državne uprave sa mladima i omladinskim organizacijama, već i između lokalnih organa sa omladinskim organizacijama, doprinijeće na jednom kvalitetnijem uređenju mladih, odnosno unapređenju samog života mladih u Crnoj Gori. Ta koordinacija ili saradnja međuresorska i međusektorska je nešto što je bio i jedan od ciljeva ovog zakona, jer jedino na taj način mladi će biti na pravi način zastupljeni i uključeni u kreiranje politike koja se tiče njihovog statusa u Crnoj Gori. Ovo je naravno prvi put da se donosi zakon o mladima, ali isto tako ne treba zaboraviti ni druga strateška dokumenta koja smo imali prilike da čujemo, koja će se usvojiti u skladu sa ovim zakonom. Ništa manje od nacionalne strategije za mlade nije važno ni opštinska strategija za mlade, jer zakon propisuje obaveznu lokalnih organa da formiraju i oni kancelarije za mlade i imaju kontakt osobe u svojim ustanovama kako bi na taj način omogućili i na pravi način promovisali politiku mladih i u opštinama. Jer i u ovoj oblasti imamo, da kažem, tu neravnomjernu zastupljenost omladinskih organizacija po regijama, tako da ih imamo najviše u Podgorici i možda nekim primorskim opštinama, što su pokazale javne rasprave koje su se organizovale, što se vidi iz priloženog izvještaja. A na taj način ćemo imati tu ravnomjernu zastupljenost i sutra kada se budu formirali i Centralni savez i druge krovne organizacije, imat ćemo zastupljenost jednaku svih koja će na pravi način i zastupati prava svih omladinskih organizacija. Ono što možda treba još jednom ponoviti kada je u pitanju zakon o mladima jeste i priznavanje, odnosno i to neformalno obrazovanje koje mladi stiču prilikom obavljanja omladinskog rada i aktivnostima, odnosno omladinskim učešćem u omladinskim organizacijama, jer na taj način oni unapređuju svoje znanja, vještine i kompetencije kako bi sutra se i lakše zaposlili. Također, jedna od dobrih strana ili prednosti ovog zakona jesu i načela na kojima se on zasniva. Neću sada podsjećati na načela jednakosti i druga načela koja tretiraju ravnopravnost, ali ono što jeste negdje fokus da sve organizacije imaju isti status kao i mladi koji su uključeni u njima. Mi prvi put kroz jedan akt kao što je zakon prepoznajemo do sad sve oblike omladinskog organizovanja koje imamo u Crnoj Gori, pa prvi put imate da je kroz zakon imate i omladinsku organizaciju i organizaciju za mlade u zavisnosti od starosne strukture njihovih učesnika, imate omladinske centre, imate infocentre i naravno ne treba zaboraviti studentske organizacije koje funkcionišu pri ustanovama visokog obrazovanja, a koje opet na određeni način zastupaju ne samo usko prava koja se tiču ispunjavanja obaveza na ustanovama visokog obrazovanja, već i prava koja se tiču generalno unapređenja politike, omladinske politike. Ono što je također važno, a moglo se vidjeti iz dostavljenog materijala, da je ovaj propis usaglašen sa propisima Evropske unije, iako treba imati na umu da je i ovo jedna od oblasti ili politika koja se ostavlja u nadležnost same zemlje, da ne postoje primarni izvori Evropske unije kojima se reguliše ova oblast. Od mene za početak toliko. Hvala. Zahvaljujem poslanici Kurpejeviću.